Pratite nas, uživajte s nama i volite Karlovac kao što ga i mi volimo. Ovo je Karlovački komorni orkestar Glazbene škole Karlovac. U orkestru, sastavljenom od uglavnom karlovačkih profesionalaca, profesora i studenata, i učenice srednje glazbene škole Vida i Korina. Obje sviraju obou. Ovo mi je prvi put da nastupam s ovim orkestrom. Ja sam od prvog srednje tu, to je 3 projekta na godinu. Ovo je stvarno posebna situacija i čast i privilegija za naše srednjoškolce. One su 2 od 5 ili 6 učenika koji dobiju priliku svirati u orkestru, privilegija koju drugi učenici glazbenih škola u Hrvatskoj nemaju. Ne znam koji grad ima ovakvu situaciju da može iz projekta u projekt praktički da srednjoškolci mogu svirati s profesionalcima. A najteže je prvi put. Jako sam se bojala, to je bila božićna bajka. Svirali smo orašara i puno sam vježbala za to. Pa sigurno ću imati tremu jer je to jako važno, a i najmlađa sam pa će sigurno biti neka trema. Na početku je to bilo puno teže, jel? Možda teško im je pratiti dirigentsku ruku, malo se gube možda u notnom materijalu, možda je malo i strah, nekakva trema od starijih kolega i profesionalaca. Sad to već ide puno konkretnije i glađe, moram reći. Baš manje me strah, bolje sudjelujem i sigurnija sam u svemu što radim. Iskustvo neprocjenjivo. Pa zato taj orkestar i postoji, zapravo zbog njih, da oni vide što ih čeka u životu i ja mislim da svi oni koji sviraju danas u orkestru će svoju budućnost vidjeti na Muzičkoj akademiji. Kao učenica koja želi nastaviti na akademiju, meni ovo puno pomaže, snalaženje sa drugim ljudima, slušanje oko sebe, upoznavanje novih instrumenata. Ovo je jako baš dobar orkestar i svi znaju kako treba raditi, jako je razlika naspram onog orkestra u kojem inače sviram. Jer svi su profesionalci, prvi put se odsviraju svi savršeno. To je za njih jedno nezaboravno iskustvo i da dobiju osjećaj stvarno sjest sa profesionalnim kolegama i da sviraju repertoar ozbiljan koji se ne bi posramili ni veliki orkestri. Poput repertoara ovogodišnje 5. klasike u parku u Karlovcu i Slunju, nazvane Zvuci pejzaža. Orkestar s 58 glazbenika, nikad brojniji. Ovo je možda i najkompleksniji program, barem što se simfonijske glazbe tiče, koji je Karlovački komorni ikad svirao u svojih 37 godina. Tako da krećemo Mendelssohn, vrlo zahtjevna jedna uvertira Hebridik, to je tematika mora i tih morskih pećina. Nakon toga Grigovo jutro, to je prikaz zore iznad jedne marokanske pustinje. Zatim idu Sunčana polja kao jedna od najvažnijih hrvatskih kompozicija svih vremena, Blagoje Berse. To je jutro i cijeli ljetni dan zapravo u Dalmatinskoj Zagori. Nakon toga ide u pećini Gorskog kralja, ponovno Grig, koji je prikaz, jedan maštovit prikaz unutrašnjosti planine. I završavamo 5. klasiku u parku, kako drugačije nego 5. rijekom, a to je poznata Vltava Smetane. Klasika posvuda, evo, klasika u parku, nikad veći broj u orkestru glazbenika, nadam se i nikad veći broj publike. Osim za učenike, svaki koncert prilika je i za odgoj publike, jer kad su glazbenici i izvedba vrhunski... Imate odmah minus od mene. Orkestar se penje, nema pljeska. To sam vidio sad i nikad više. Kad se prvi čovjek iz orkestra se pojavi, pljesak kreće i ne staje dok zadnji ne uđe. Vrhunska mora biti i publika. Jako mi se sviđa, a posebno mi se sviđa ovako u ovakvom ambijentu. To je predjevan događaj. Savršeno. Savršeno. Nevjerojatan ponos i zahvalnost i kažem što sam i rekao svake godine sve više, to je
To je dokaz da Karlovac ne samo da je gladan publike, gladan klasične glazbe, nego ima i tu nekakvu koncertnu publiku koju smo mi sad malo probudili. Još kad ispravimo ono s početka, to sam vam sad oprostio, ajde, to je okej. Ali ne i zaboravio. Čekam vas na 6. klasici u parku. Studio Europa.